Školski sport nezaobilazan je faktor za pravilan razvoj psihofizičkih sposobnosti djece, u vremenu kada oni sve više vremena provode u zatvorenom prostoru, što je u velikoj mjeri uslovljeno tehnološkim razvojem. Bitno je djecu usmjeriti na sportske aktivnosti u školi, a ključna figura u tom procesu su profesori fizičkog vaspitanja. Osnovna škola Braća Ribar, čiji učenici postižu odlične rezultate na takmičenjima, svakako je primjer pravilnog i kontinuiranog rada sa djecom. Da se već posljednjih par godina intenzivno radi na tome, do sada je bila praksa da uglavnom završni razredi u 8. i 9. razredu su bili učesnici takmičenja u okviru organizacije crnogorskog školskog sporta. Međutim, posljednjih par godina se krenulo unazad prema mlađim uzrastima, tako da su ovi naši mlađi učenici 6. i 7. razreda dobili priliku da se na neki način oprobaju u takmičenjima u okviru organizacije ministarstva sporta, tako da imamo takmičenja koja su iz košarke, iz odbojke za uzrast 6. i 7. razreda. Ne treba zanemariti ni edukativnu funkciju koja djecu usmjerava na konstantnu aktivnost i u potpunosti ih okreće zdravim stilovima života. Svaka fizička aktivnost za pravilan rast i razvoj je nemjerljiva i samo bih napomenuo, u današnje vrijeme medija i korištenja tableta, kompjutera, mobilnih telefona i svega ostalog, da na jedan način učestvovanje u fizičkoj aktivnosti u velikoj mjeri doprinosi da se na neki način njeguju zdravi stilovi života. Naglasio bih da osim učestvovanja na časovima fizičkog vaspitanja i na određenim sekcijama u okviru školskog sporta, mislim da bi dobro bilo da se ne zanemari činjenica da je za pravilan rast i razvoj neophodno i više fizičke aktivnosti, tako da bi po nekim preporukama dobro bilo da svako dijete tamo do 12. godine ima najmanje 1 sat fizičke aktivnosti. Međutim, fizička aktivnost i bavljanje sportom ne treba biti zastupljena samo tokom njihovog boravka u školi, već svi oni koji žele i koji su predisponirani za određeni sport treba da se oprobaju u klubovima, a prema riječima profesora Radulovića, pravi izbor su bazični sportovi. A u zavisnosti od uzrasta preporučio bih različite sportove. Mislim da nije baš adekvatno sa nekim mlađim uzrastom, 4, 5, 6 godina, početak škole, da djece idu odmah na sportove sa loptom. Ono što bih također preporučio da nije kasno za te sportove tamo posle 8. 9. 10. godine, ali generalno ono na čemu prvenstveno treba raditi jeste uključivanje djece u bazične sportove. Znači, plivanje, gimnastika, atletika. Kada je u pitanju razvoj školskog sporta, kako u Nikšiću, tako i na cjelokupnoj teritoriji Crne Gore, urađeno je mnogo. Rekonstruisane su fizkulturne sale, a novi format školskih takmičenja, u koja su uključeni učenici od početnih do završnih razreda, u velikoj mjeri doprinose pravilnom razvoju djece, koja će u godinama pred nama postati nosioci društva, jer na mlađima svijet ostaje.